Paraćin je dobio švajcarsku donaciju od 1,2 miliona švajcarskih franaka za uređenje pet osnovnih škola radi postizanja maksimalne energetske efikasnosti. To je saopšteno na današnjoj sednici opštinskog veća, na čijem dnevnom redu je bio nacar sporazuma o sprovođenju projekta između vlade Švajcarske konfederacije i vlade Republike Srbije. Predsjednik opštine Saša Paunović je čestitao timu koji je tri godine radio na stvaranju uslova da Paraćin bude odabran za učešću u ovom projektu na izvanrednom uspehu i rekao da je ulazak u ovaj značajan projekat potvrdio i da je važno da opština ima svu potrebnu plansku dokumentaciju kako bi mogla da se kvalifikuje za strane donacije. Na današnjoj sednici razmatrani je nacrt aneksa pet ugovora o članarini za članstvo u Regionalnoj agenciji za ekonomski razvoj Šumadije i Pomoravlja. I prošle godine je Skupština donosila odluku o od članarini, a kao i prošle godine i za ovo je predlog da opština plati članarinu pre kraja godine, jer u tom slučaju ministarstvo refundira deo te sume. Već je razmatrali nacret zaključka o davanju saglasnosti za postavljanje antene Telekoma na sportskoj hali gde već postoji antena MTS-a. Opština Paraćin je od vojske dobila obaveštenje o prodaju objekata na Krađorđevom brdu i Paraćinskim utrinama. Radi se ukupno 22 objekta i površinama od 95,4 odnosno 24,6 hektara. Opština ima pravo preče kupovine, ali pre nego što bi Skupštini bilo predloženo rešenje, već je zadužila opštinskog pravobranjoca da utvrdi šta vojska u ovom slučaju stvarno prodaje, koliko to košta, ako u ono što se prodaje ulazi i deo Karadžorđevog brda koji još nije očišćen od neeksplodiranih ubojitih sredstava, da li će pre prodaje biti očišćen kao i ko će platiti čišćenje. Pred se našo i predlog rješenja o imenovanju predstavnika opštine Paracinu međuopštinsku radnu grupu koordinacijalni odbor za poslove u upravljanje komunalnim otpadom region Kraljeva. Sa članove su predloženi Miloš Tomić, pomoćnik predstavnika opštine i Vladimir Janković, koordinator za izgradnju i implementaciju strategiju i planove. Oni su već radili u radnoj grupi koja je radila na dokumentima za ovu regionalnu deponiju. Na kraju sednice veće članovi su razmatrali nacet rešenja o ukidanju rešenja Skupštine opštine iz 2013. godine. Radi se o rešenju kojim je investitor udodeljen na parcelu u industrijskoj zoni, a pošto on nije uspeo da je u roku privede nameni, parcela mu se oduzima. Već je informisano da već postoji novi kupac za tu parcelu.